kako su Čović i Plenković zaobišli Nikšića i Lakića i o južnoj interkonekciji razgovarali sa Amirom Gross-Kabirijem. Otvaranje međunarodnog sajma u Mostaru bila je dobra prilika da se porazgovara i o načinu izgradnje i upravljanja južnom plinskom interkonekcijom, jer su na jednom mjestu bili Andrej Plenković, premijer Hrvatske, zemlje iz koje bi do granice sa Bosnom i Hercegovinom trebala doći cijev i Nermine Nikšić, premijer Federacije Bosne i Hercegovine, entiteta kroz koji će taj plinovod jednog dana prolaziti. A tu je bio i Dragan Čović, predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine i neformalni gospodar Zapadne Hercegovine i drugih dijelova Federacije Bosne i Hercegovine u kojima vlada HDZ. No na kraju je ispalo da je Nikšić u Mostar došao samo kako bi novinarima odgovorio je li s predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem razgovarao u vezi rezolucije o genocidu u Srebrenici, da prokomentariše 31. godišnjicu ratnog zločina u Ahmićima i kakvi su odnosi u koaliciji. Na sajmu je navodno bio i federalni ministar industrije, energetike i rudarstva Vedran Lakić, koji bi također imao šta da kaže u vezi pripreme zakona o južnoj plinskoj interkonekciji. Kažemo navodno jer bi se morali dobro potruditi da dokažemo njegovo prisustvo i ulogu na ovom sajmu, budući da su primjer susjedne države i predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine sagovornike o južnoj plinskoj interkonekciji jučer u Mostaru našli u Amiru Gross-Kabiriju, predsjedniku Abraham Grupe, koja je većinski vlasnik mostarskog Aluminija i koji bi jednoga dana eventualno mogao biti kupac plina, a ne u Nikšiću i Lakiću. O zaobilaženju Sarajeva i vlade Federacije Bosne i Hercegovine kao i BH Gasa kao nosioca projekta Južne plinske interkonekcije već je mnogo toga napisano. Da se BH Gas i vlada Federacije Bosne i Hercegovine moraju pitati. Čovića su već više puta upozorili iz Sjedinjenih Američkih Država, no on to upozorenje ignoriše i preko svog delegata u Federalnom domu naroda u parlamentarnu proceduru šalje modifikovani zakon o južnoj plinskoj interkonekciji, koji je većim dijelom plagijat zakona na kojem su radili u BH Gasu još poodavno. Ali njihov prijedlog HDZ opstruiše na razne načine. Da južnu plinsku interkonekciju Čović želi realizovati po svom modelu potvrđuje i jučerašnji sastanak u Mostaru. No jedan od autora zakona o južnoj interkonekciji, član Stranke za Bosnu i Hercegovinu Almir Bečarević za Slobodnu Bosnu, upozorava na opasnost takvog jednostranog pristupa ovoj temi. Na marginama Vašara u Mostaru sastalo se odabrano društvo i porazgovaralo o projektu Južna interkonekcija. Društvo su činili Plenković, Čović, Krišto i Kabiri. Sve štovaoci projekta Južna plinska interkonekcija. Da bih pojasnio zašto su gore nabrojani razgovarali o projektu, moram se vratiti u naš prošli razgovor po ovoj temi i za sve čitaoce i one koji prate ovu temu ponoviti jedan član iz zakona o Južnoj plinskoj interkonekciji, a koji je HDZ dostavio u Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. U članu 6.1 HDZ zakona je dodano u odnosu na originalnu verziju. Uz podršku vlade Federacije Bosne i Hercegovine, realizacija projekta Južna interkonekcija Bosna i Hercegovina i Republika Hrvatska će se finansirati zaduživanjem, grantovima, proračunskim i vlastitim sredstvima investitora, modelom javno-privatnog partnerstva te drugim izvorima finansiranja. Iz saopćenja, MT Abraham Grupa su nakon razgovora saopćili, citiram, šta ukazuje na obostrane napore javnog i privatnog sektora u realizaciji ovog ključnog projekta. Da li primijetite istovjetne navode iz zakona i saopćenja, to jest zajednički imenitelj javno-privatno partnerstvo. Uz gospodina Kabirija je bio i predstavnik ambasade Izraela, što još više daje miris ovom skupu. Da napomenem da su Vašaru prisustvovali Nermine Nikšić i Vedran Lakić, ali ne ovom susretu, a oni su sasvim slučajno premijer i ministar energetike u vladi Federacije Bosne i Hercegovine, kaže Bečarević. Govoreći o suštini ovog susreta i njegovim paradoksima, Bečarević ističe da niti jedan od prisutnih na mostarskom sastanku o južnoj interkonekciji nema nikakvu poveznicu sa projektom, barem u dijelu koji se odnosi na Bosnu i Hercegovinu. Gospodin Plenković ima direktnu poveznicu sa projektom i to na teritoriju Hrvatske. I gle čuda, tamo zagovara državno vlasništvo nad tim dijelom plinovoda i realizacija je povjerena direktno jedinoj transportnoj kompaniji za plin Plinacru. Znači, a svojoj zemlji ne zagovara javno-privatno partnerstvo, u Bosni i Hercegovini je aktivni učesnik. Ostali akteri, kako kažu, nemaju poveznicu sa projektom
jer kao želi da nova kompanija bude južna plinska interkonekcija, ali sa osnivačem Vladom Federacije Bosne i Hercegovine. Legitiman cilj po meni neostvarivi i sada, umjesto da o tome pričaju, premijer i ministar, mi čitamo saopćenja sa sastanka predstavnika HDZ-a. Oni nude ono što u Hrvatskoj nema, a to su dvije transportne kompanije za plin i nude javno-privatno partnerstvo koje u Hrvatskoj ne postoji. Nad transportnim plinovodima već je kompletna realizacija izgradnje plinovoda u vlasništvu kompanije, kojoj je osnivač Vlada Hrvatske i zove se Plinacro. Znači, ne zove se Južna plinska interkonekcija, već Plinacro, samo ova kompanija je zadužena za sve transportne plinske projekte, pojašnjava Bečarević. Samo preko ovog primjera, dodaje Bečarević, vidi se apsurd energetike u Federaciji Bosne i Hercegovine i kako HDZ protivno stavovima američke administracije i logici, koja je prisutna u Hrvatskoj, ovdje žele realizovati nešto što nema nikakve budućnosti niti logike. Ministar energetike u Mostaru ne razgovara o projektu, a razgovara predstavnik ambasade Izraela i predstavnik privatnog kapitala na način: nemojte to u Hrvatskoj, ali idemo to u Federaciju Bosne i Hercegovine. Hajmo se taliti i rastavljati u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali nemojte to u Hrvatskoj jer mi smo članica Evropske unije. Sve je sa ovim sastankom rečeno i tek je sada dat značaj nacrtu zakona koji je dostavio HDZ, odnosno karte su otvorene šta se želi sa javno-privatnim partnerstvom. Samo ovo nije kraj privatnih partnera, bit će ih još ako se krene u realizaciju na ovaj način, zaključio je Bečarevi. Sivro, vlada kantona Sarajevo, ruši obrazovanje. Predsjednik samostalnog sindikata osnovnog obrazovanja i odgoja kantona Sarajevo Saudin Sivro sa drugim sindikalistima održao je preskonferenciju povodom početka štrajka u osnovnim školama u kantonu Sarajevo, gdje se neće održavati prva dva časa nastave u prvoj i drugoj smjeni kao i međusmjeni. Sindikat očekuje poziv na razgovor sa vladom kantona Sarajevo i resornom ministricom Naidom Hotamuminović. Sivro je kazao da 15% radnika ne štrajkuje. Prošli put smo štrajkovali sa manjim brojem. Roditelji koji traže da poštujemo konvenciju, to moraju tražiti i od ministrice. Mi se borimo i za radnička prava, ali i za prava djece, jer sada imaju nepravično i nekvalitetno obrazovanje, kazao je Sivro. On je kazao da vlada kantona Sarajevo nije dala odgovore na pitanja sindikata i priča o platama. Mi ne pričamo o platama, već o standardima. Upravo smo zaprimili akt ministarstva koji je dostavljen direktorima osnovnih škola, od kojih se traži da im dostave razne dokumente. I ovo je pokušaj da se osujeti štrajk. Umjesto da nas ministarstvo i vlada pozovu na razgovor, oni vrše pritiske. Prvi dan štrajka upozorenja je uspio iznad naših očekivanja, kazao je Sivro. Izrazio je zahvalnost i roditeljima koji jutros nisu poslali djecu u školu. Neki direktori su pozvali roditelje da pošalju djecu u neke škole, iako se većina radnika izjasnila za štrajk. Pozivamo vladu da se urazumi i da nas pozove na razgovor, kazao je Sivro. U petak će, ukoliko se to ne bude desilo, donijeti nove odluke. Donijet ćemo nove odluke. Naše odluke će biti novi odgovor, žešći i jači. Nas je 4000. Mi smo prosvjetni radnici, većinom visoko obrazovani. Oni imaju prividnu moć. Ne može nas uplašiti ni jedna moć, niti jedna sila. Pritisci su ogromni i zato nas raduje što ljudi nisu poklekli. Ova vlada je potpisivala kolektivni ugovor. Ne pristajemo da nam škole postanu čuvaonice. Mi trebamo da obrazujemo djecu, kazao je Sivro. Govorio je da prema novim pedagoškim standardima postoje radnici koji su tehnološki višak. Nama vlada kantona Sarajevo daje šarenu lažu. Ministrica je rekla da će ispoštovati samo dio za zapošljavanje psihologa. Javnost treba znati da se u školama masovno zapošljavaju penzioneri, apsolventi. Oni koji prihvataju to rade zbog malih penzija. Neka premijer uzme 2000 konvertibilnih maraka i dođe u učionicu i održi čas. Koliko su sebi povećali platu? Ovo je dušmanska vlada. Sve smo im napisali šta ne valja, kažu, popravljat ćemo u hodu. Vlada kantona Sarajevo ruši obrazovanje. Isto smo uradili 2014. godine. Najavili smo im štrajk 18. marta i dostavili gospodi. Danas ministrica traži neke spiskove da zna ko štrajkuje. E neće znati, kazao je. Poručio je da su pedagoški standardi šarena laža i da su to i kolege shvatile, prenosi Patria. U 70 škola imamo sindikalne odbore i vrlo smo organizovani.
školski odbori odbijaju da usvoje pedagoške standarde i da vrše sistematizaciju radnih mjesta. Već je napravljen spisak od 16 direktora. Mi ćemo stati iza tih ljudi jer oni poštuju zakon. Ovi standardi koštaju 11 miliona konvertibilnih maraka bespotrebno. Hoće da zaposle svoje ljude. Jel mislite da će javno putem konkursa da zaposle ljude? Možda će neko zalutati. Ako je normalno da sekretar ministarstva ne bude pravnik, mi nemamo šta dalje pričati. Žao mi je gospodina Abida Fejzića iz ministarstva. Ispade da samo ja zarađujem u obrazovanju, samo ja u sindikatu imam platu. Ovi ljudi nisu naivni i ja sada da izađem, ovi ljudi će vam sve reći. Ja mirno spavam, a nemirno trebaju da spavaju ljudi u vladi. Ako ja mogu hiljade ljudi uvjeriti da uđu u štrajk, onda su tek u belaju. Kada dobijemo dozvolu 18 kvadrata da koristimo u parku vlade kantona Sarajevo, razapinjemo šator. Otići će slika u svijet, Sarajevo živi kao Francuska. Tamo se protestuje, u Briselu se pale gume, prosipa mlijeko. U Sarajevu se ne smije 2 sata štrajkovati, ljudi obustave željeznicu. Nećemo da šutimo, draga vlado, bit ćemo bučni i čuće nas izvan granica Bosne i Hercegovine, poručio je Sivro. Amira Aganović iz sindikata osnovne škole Avdo Smajlović kazala je da su u ovoj školi štrajkovali svi uposlenici. Vjerujem i nadam se da ćemo biti složni sve do kraja. 1040 učenika je u osnovnoj školi Avdo Smajlović uposlen je socijalni radnik. Situacija kakva jeste, struktura učenika, romska populacija. Zahtjeva 2 socijalna radnika, a ona želi tog socijalnog radnika poslati u još jednu školu. Je li moralno da moj socijalni radnik radi u još jednoj školi da bi dobila platu? Psiholog treba raditi u jednoj, a socijalni radnik u 2 škole. Pedagoški standardi nisu dobri, kazala je. Elma Valjevčić, pedagog u osnovnoj školi Vladislav Skarić, također je govorila o pedagoškim standardima. Kada se detaljnije analiziralo, utvrdili smo da postoji jako puno nepravilnosti i manjkavosti. Ono što je najproblematičnije, cijeli odgojni obrazovni proces se realizuje prema pedagoškim standardima. Dokument od 130 stranica ne zaslužuje da se donese na vanrednoj elektronskoj sjednici, već na redovnoj da učestvuju svi oni koji se tiče, gdje bi se mogla postavljati pitanja. Neko je trebao da nam da odgovore na mnoga pitanja koja nismo dobili. Ja sam razumjela pedagoške standarde jer sam pedagog. Ali kao roditelj mnogim ljudima neke stvari nisu jasne. Bilo koji roditelj iz druge branše nije mogao ništa shvatiti. Čemu svrha brzine standarda koji ne nude ništa bolje, kazala je Valjevčić.